Prošle nedelje usvojene su izmjene i dopune uredbe o uslovima isporuke i snabdevanja prirodnim gasom, što bi prema najavama iz Srbijagasa trebalo da ubrza priključenje novih potrošača. Šta ova uredba tačno podrazumeva, pitali smo Vladimira Lukovića, rukovodioca radne jedinice GAS u javnokomunalnom preduzeću Bukulja. Pa po onome što sam ja upoznati, što sam pročitao taj predlog uredbe, navedeno je da se smanjuje, da se procedura smanjuje. I evo u čemu je to smanjenje ovoj procedure. Ranije je bila izrada projekta unutrašnje gasne instalacije i dobijanje rješenja o odobrenju za izgradnju, a zatim po izgradnji unutrašnje gasne instalacije bilo je potrebno da se uradi upotrebna dozvola, to je tehnički prijem pred komisijom koju obrazuje opština, to je nadležni organ opštine. Sada, po ovoj novoj uredbi, znači, isto ostaje da se uradi projekat, a komisija za prijem unutrašnjih gasnih instalacija je na operateru gasovodnog sistema, to je Srbijagasu ili već nekog drugom operateru u Srbiji, ima po različitim gradovima negde oko 30 operatera. Tako da će praktično, po onome što sam pročitao, službenici Srbijagasa da vrše tehnički prijem unutrašnje gasne instalacije, dok izrada projekta ostaje ista. E sad, što se tiče takse, navedeno je u tom predlogu da se i takse ukidaju. Ja sad to ne znam kako, s obzirom da se takse plaćaju za izradu projektne dokumentacije, to se plaćaju Agenciji za privredne registre za korišćenje portala i plaćaju se republičke administrativne takse čije korisnik opština. Za to ne znam da li će se ukinuti, ali evo to što sam pročitao ja i što mi je jasno. Što se tiče te pojednostavljenja, takva procedura gde su službenici Srbijagasa primali instalaciju je bila do negde 2006. godine, pa se onda menjala ta procedura u smislu izdavanja upotrebne dozvole, sad se vraća na taj sistem od pre nekih 17-18 godina. Trenutna cena priključka u javnom komunalnom preduzeću je 98.310 dinara sa PDV-om. Može se plaćati jednokratno, a može polovina odmah, a druga polovina na 5 rata i građani imaju obavezu da deponuju čekove do isplate konačne rate. Koliko je interesovanje domaćinstava u našem gradu za priključenje na gasnu mrežu? Već nekoliko godina interesovanje je ustaljeno i mi imamo svake godine negde između 150 i 200 novih priključaka na izgrađenu distributivnu mrežu. Gas je ustaljen je taj paritet energenata, tako da je gas trenutno najpovoljniji energent. On je negde 40 dinara po metru kubnom, što je negde 4 dinara po kilovat času. Tako da sad je to i izražavanje prema energiji koju daje prirodni gas, tako da je ta cena od 4 dinara po kilovat času uporediva sa strujom i sa drugim energentima i iz toga se vidi da je gas najpovoljniji energent. Sad i verovatno će biti, mada najavljuju neko poskupljenje. Od sledećeg meseca poskupljenje gasa. Poskupljenje od 10%, ali to bi trebalo bude sve za ovu godinu, što nije nešto naročito, mada u našim prilikama i u nekoj ovoj sad situaciji gde stalno su neka poskupljenja, to može da bude, ali nije od tolikog značaja, znači to bit će 45 dinara po kubiku gasa. U 2022. godini imali smo 180 priključaka na distributivni gasovod, što u kolektivnom stanovanju, što u pojedinačnim stambenim objektima. A što se tiče, recimo, upoređivanja koliko se troši energije za zagrevanje nekog objekta, recimo stan od 70 kvadrata, što je neka srednja veličina, je negde oko 1300 standardnih metara kubnih za grejnu sezonu, pa kada to pomnožimo sa nekih 40 dinara
ovo koliko košta kubni metar gasa, znači izlazi da je za grejnu sezonu grejanje na prirodni gas za stan od 70 kvadrata negde oko 50 i nešto hiljada dinara, što vidimo da je vrlo, vrlo povoljno, znači malo više od 400, između 400 i 500 evra, praktično za celu grejnu sezonu, za svih 6 meseci od oktobra do aprila meseca.